Grad Živinice je u ovoj godini ostvario i najveći budžet u historiji grada, koji iznosi 27 miliona maraka. Prema riječima gradonačelnika Samira Kamenjakovića, prije tri godine budžet je bio 17 miliona, sa deficitom od 2,6 miliona maraka. Danas, tri godine kasnije, prvi put grad Živinice ima suficit budžeta od 1,2 miliona i ono što želim posebno naglasiti da smo za 7 miliona i povećali budžet. Ono što je bitno jeste da smo sve obaveze prema dobavljačima, prema izvođačima izmirili, tako da danas grad Živinice nema nikome dužan ništa, a imamo suficit. Prvi čovjek grada ističe da je najvažnija stvar da je budžet povećan putem poreznog dijela, odnosno privrednim razvojem. Otvaranje poslovne zone i ulaganje privrednika koji posluju na području grada Živinice u iznosu od 70 miliona najviše je rezultiralo punjenju budžeta. Možemo zasigurno kazati da je budžet bio stabilizirajući i da je bio razvojni. Želim kazati da smo u 2019. izvršenje budžeta imali 102%, da smo punjenje budžeta imali preko 90%. Mislim da je ovo rijedak budžet gdje se na ovakav način i implementirao. Dakle, nismo povećali budžet tako što nismo nešto uradili. Evo, izvršenje budžeta je bilo 102%. Istog razloga daje ovo stabilnost budžetu. Budžetski suficit otvorio je prostor za realizaciju niza važnih projekata u gradu Živinice. Imali smo dakle određene konekcije sa viših nivoa gdje smo odradili niz projekata, tako da evo grad Živinice danas ima situaciju da smo potpisali zadnji projekat za izgradnju vodovodne mreže od strane dakle grada preko gradskog budžeta. Imali smo dio sufinansiranja od strane vlade Tuzlanskog kantona. Deponiju evo završavamo, potpisali smo dakle, ugovor s Evropskom bankom, izabrali smo izvođače. Gradonačelnik Kamenjaković posebno je ponosan na činjenicu da je budžet, osim što je razvojni i stabilizirajući, bio i dosta pravedniji. Zato što smo u većinu mjesnih zajednica ulagali, zato što smo po prvi put uložili jako puno sredstava u gradsku zonu, a ono što je najvažnije, niz godina prije nisu vraćanje koncesije ljudima na mjesto gdje je šteta načinjena. Po zakonu o koncesijama koju uplaćuju dakle rudnici, a mi imamo rudnik Dubrave, rudnik Đurđevik i Višća, koji sad nakon što uplate koncesijona sredstva vratimo u potpunosti na mjesta gdje je šteta i načinjena. Na području grada Živinice realizovano je mnoštvo značajnih projekata u okviru kojih je i uspostavljanje inkubatora za start-up projekte, uređenje parka Konju, te niz infrastrukturnih projekata.